Regionalni sporazum o roamingu, koji će od 1. jula omogućiti znatno niže cene roaminga u zemljama Zapadnog Balkana, potpisan je danas na drugom digitalnom samitu Zapadnog Balkana u Beogradu. Sporazum su potpisali predstavnici Zapadnobalkanske šestorke, a ispred Srbije ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Cene roaminga će u prvoj fazi od 1. jula biti smanjene za 27%, a od 1. jula 2021. godine se očekuje potpuno ukidanje roaminga za Zapadni Balkan. Prema sporazumu, cene za minut razgovora ne mogu biti veće od 22,4 dinara, cene poruke od 7 dinara, dok će maksimalna cena za prenos podataka biti 21,4 dinara, sve bez PDV-a. Cena roaminga sa Albanijom biće umanjena za čak 85%, budući da Albanija do sada nije bila deo sporazuma koji su 2014. godine potpisale Srbija, Crna Gora, Severna Makedonija i Bosna i Hercegovina. Sporazum je potpisan pod pokroviteljstvom Evropske unije. Digitalni samit Zapadnog Balkana u organizaciji vlade Srbije traje 2 dana. Ministar Ljajić je izjavio da će najveću korist od potpisivanja sporazuma o roamingu imati građani, jer je predviđeno značajno snižavanje cena. Novi roaming sporazum, koji će obuhvatiti 6 ekonomija Zapadnog Balkana, predstavlja veliki iskorak u odnosu na postojeći regionalni sporazum, rečeno je danas na digitalnom samitu u Beogradu, u okviru koga je i potpisan sporazum. Oni koji imaju neograničene pakete će osetiti najveće sniženje, jer će oni sve vreme tokom boravka u inostranstvu plaćati minimalne iznose, ali će cene biti niže od trenutnih i za prepaid korisnike.